Redovna kontrola nivoa šećera u krvi je prvi korak u borbi protiv dijabetesa. Odziv građana ovog puta bio je nešto slabiji, a organizatori ove akcije obezbedili su i neophodna sredstva za dezinfekciju. Bazar zdravlja podrazumeva besplatni pregled i savjet lekara, a vršio se bez zakazivanja i zdravstvene knjižice. Održavamo akciju tradicionalno u saradnji sa Crvenim krstom i sa Fondacijom Ana i Vlade Divac. I sa nama je doktorica Valent koja će ispred Fondacije Ana i Vlade Divac držati kratko predavanje o šećernoj bolesti. Najvažnija je ta rana detekcija i najbitnije je da ljudi budu upućeni o svojoj bolesti da bi se spriječilo razvoj komplikacija. Dijabetes je česta i podmukla bolest modernog doba, a ispoljava se povišenim nivoom šećera u krvi usled poremećaja lučenja insulina. Nastaje kao posljedica stresa, nepravilne ishrane i povećane telesne težine.